Vrlo interesantan događaj očekuje nas za koji sat u Nišu. U Amfiteatru Prirodno-matematičkog fakulteta u 18 časova počinje kviz znanja pod nazivom PubFiz. Više od 150 učenika osnovnih i srednjih škola učestvovaće u raznim naučnim izazovima, a najbolji će dobiti vredne nagrade. Više detalja reći će nam profesor Milan Milošević, upravnik departmana za fiziku Prirodno-matematičkog fakulteta u Nišu. Profesor, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Ako mogu da primetim, velika je zainteresovanost učenika i osnovnih i srednjih škola za ovaj kviz. Jeste, zainteresovanost je bila izvanredno velika. Mi smo malo u početku mislili da neće to tako da bude i planirali smo manji broj učenika, ali na našu veliku sreću u broju učenika je prilično veliki, to je nekih 50-ak ekipa se prijavilo, tročlane su ekipe, tako da ih sve večeras očekujemo. Takmičenje biće u dve kategorije, naravno posebno učenici osnovnih škola i posebno učenici srednjih škola. I lepo je to što vlada veliko interesovanje jer je ono e, negde važi mišljenje da fizika i nije baš najomiljeniji predmet e, učenicima. Jeste, fizika kao predmet u školi je najčešće spada u onu grupu predmeta koje učenici ne vole s razlogom ili bez to je na njima da procene. Ali ovako u razgovorima sa decom, usput, kroz neke druge aktivnosti koje organizujemo, vidimo da to baš i nije tako. Znači, decu interesuju pojave koje objašnjava fizika, kako nešto funkcioniše, šta se dešava i te takve stvari. Sad baš da sedne, da uče, da to ono, računaju, to je već druga priča. Ali cilj ovakvih događaja jeste da pokaže i učenicima i kod nekih drugih kome su već događaje i namenjene, da tu ima nekih vrlo zanimljivih stvari e, i pre svega korisnih. Naravno, ko hoće time da se bavi, onda mora da prođe kroz taj ceo način učenja, svega to, on, to onaj deo koji je težak, ali razumevanje nekih pojava nije baš to toliko komplikovano i u principu je zanimljivo jer ceo svet oko nas je na neki način fizika ili neke druge prirodno matematičke nauke. I da li je sve spremno za takmičenje? Ako sam dobro shvatila, sam kviz se sastoji iz nekoliko segmenta. Da. Dakle, učeras naravno, pošto je prvi, prvo, prvi termin, imat ćemo taj neki formalni deo otvaranja, upoznaći se učenici sa načinom takmičenja. A sam kviz u obe kategorije sustavljaći se iz tri igre. Prva je odgovori na pitanje, da će vidjeti pitanje, pisaći tačne odgovore u smislu ABCD treba da izaberu tačan odgovor. Jedan ili više tačnih odgovora, naravno, za svako pitanje. Nakon toga imat će određene pojmove koje treba da povežu međusobno jedne sa drugima, šta čemu pripada, na neki način kao u kvizovima koje imamo na televiziji i u trećem delu prepoznavanje fotografije nekih naučnika i te takve stvari. U narednim terminima, pošto je ovo prvi termin, bit će dodatna još jedna igra, to su asocijacije. Da je ovo će biti jedan vrlo zanimljiv kviz, tako deluje iz vaše priče. Prvi put se sada organizuje Jest, na vašu prvi, prvi put u ovoj formi organizujemo kviz iz fizike. Ranije smo organizovali na festivalu nauke Noć istraživača neki od tih događaja, možda čak i na oba. Interesovanje je bilo prilično veliko. To je kviz koji je trajao jedan dan tokom tog događaja. Sada je forma slična, ali trajaće malo duže to jest 4 kvalifikaciona termina i finale to jest ceo novembara, finale finale će biti u decembru Da, jedna zaista dobra prilika da se učenici zainteresuju za fiziku, jer govorili smo i ranije o tome da je poslednji godina manje interesovanje za, za profesorska zanimanja, konkretno kod vas na fakultetu, i za fiziku, i za matematiku, i za biologiju, tako da su ovakve manifestacije eto, jedan od mogućih koraka da se situacija tu malo popravi. Jeste, na fizici je to već standardno, do desetak studenta, često i manje imamo na prvoj godini. Slične situacije i na drugim departmanima. Naravno, broj varira, nešto je veći, ali generalno problem postoji, postoji svuda i, do, i dosta aktivnosti kojima mi to pokušavamo da promenimo vezane za popularizaciju. Konkretno, trenutno imamo na celom fakultetu školu prirodno-matematičkih nauka. Isto je namenjeno učenicima osnovnih i srednjih škola. Na neki način da ih zainteresujemo za nauku, jer Ovo je fizike, bavimo se fizikom. Ova škola PMF nauka je na neki način koncipirana da se bavimo ne samim naukama, nego određenim aktuelnim temama i ona je potpuno multidisciplinarna. I to je nešto što učenicima u stvari trebaju da pokaže čemu sve to služi i da ih se interesuje. Sada, da da li se baš... nauka predstavi kao zanimljiva. Da, da li baš oni kasnije odlučaju da upišu nekih studijskih programa PMF-a, što bi naravno za nas bilo najbolje. Ali najbitnije je da ih zainteresujemo za takve stvari i da na neki način nuče da razmišljaju i da funkcionišu u sadašnjem svetu. Da, a sam kviz je podržao i Centar za promociju Jest, nauke. Kviz je, kviz je konkretno projekat centra za promociju nauke. Finansiran je u okviru javnog poziva centra za promociju nauke. Obezbeđene su velike redne nagrade, jer pa i na suštini jeste suština celog projekta, znači da se obezbede nagrade i bit će nagrade za najbolje timove u finalu. Da li i vaši studenti učestvuju da. na neki način? Da. Ovakve stvari nikad ne bi mogli bez studenta. Učestvovaći u ovom organizacijonom delu, ali ono što je najbitnije, na fakultetu imamo osim hora na nivou celog PMF-a, imamo i bend, teorija struna se zove. Oni koji znaju fiziku, zvuči opasno, ali bend je odličan, koji će nastupati u pauzama večeras tokom kvize. Da je vrlo zanimljivo i lepo što Prirodni matematički fakultet ima uh, i hor uh, i, i svoj band. Dakle, vaše studenti su svestrani strani svega yes. što je zaista vrlo lepo. Jeste, jeste. Ima dosta tih dešavanja koje nisu samo nauke. Da, i, i rekli smo da je cilj samog kviza da se uh, deta zainteresuju uh, za fiziku. E sada, in, interesovanje za, za određeni predmet zahtjeva i kreativnost samih nastavnika i profesora. Mi smo nedavno snimali učenike osnovne škole Sveti Sava. Oni u okviru časova fizike imaju vrlo zanimljive aktivnosti. Petu, na primjer, i meteorološku stanicu i kažu da vrlo vole fiziku pa i da bi mogli da upišu i taj fakultet. Jeste, jer najbitnije je da deca budu zainteresovane. Sada pričamo o fizici i tu je dosta se primeti, ali Jednostavno, prošli smo vreme kada je bilo bitno da nekog slušamo, da čujemo neke informacije i ok, to je super. Znači, učenici sada prvo misle da mogu sve da nađe na internetu, dok ih ne naterate da to urade, pa onda vide da to i nije baš tako. Ali najbitnije je da oni nešto probaju, da samostalno urade, jer čak na neki način više nije dovoljno da im pokažete neki eksperiment kako on funkcioniše. Bitnije je da oni probaju samostalno nešto da urade i da misle da taj neki mali delić ima neki značaj i to na neki način jeste suština, jer sada već postoji dosta projekata u svetu tipa građanske nauke i to je. To su projekti se vrše naučne naučno istraživanja, ali uključuju i širu zajednicu. Tako dakle, da, da bi zainteresovali džake, treba da im damo nešto malo da urade, da se osmisli. I onda već stvari su potpuno drugačije. Znači, jednostavno, kada deca vide da nešto mogu i sama da urade, a ne zadatak koji ne mogu da rešim, onda već postaju zainteresovanije i tvari su potpuno drugačije. Da i pretpostavljam da imate dobru saradnju sa nastavnicima fizike osnovnih i srednjih škola. Jest, imamo... Sigurno bi moglo i bolje da bude, ali imamo, često nas zovu nastavnici, dolaze učenici, čak ne samo nastavnici osnovnih i srednjih škola, skoro smo imali jednu posetu, druga ili treća u nizu iz vrtića, Najčešće je to neka astronomija, neka druga laboratorija, ali jednostavno i tu decu interesuju te stvari. Već nekoliko puta smo imali te posete vrtića, naravno ovo vezano za škole, već to je, to je nešto što je standardno. I ono što je sada vrlo lepo i korisno, to je što na vašem fakultetu postoji i škola prirodno-matematičkih nauka. Da, znači to je druga, druga godina za redom. Prošle godine smo radili na jedan način, sada smo malo to izmenili. Namenjena je Učenicima 7. i 8. razreda osnovnih škola i svim učenicima srednjih škola organizuje se, na žalost, učenika subotom, ali ne postoji drugi dan u nedelji kada to može da se odradi. To je niz predavanja. Ove godine je to osam različitih tema. Mi ih nazivamo klasteri, gde učenici ono svake nedelje dolaze, imaju određene predavanja za svaku od tih tema. Prijava je već bila, već je to krenulo, četiri termina su već održana, traje do kraja ove kalendarske godine, do kraja decembra, ali naravno svi oni koji nas sada čuju mogu da nam se jave, mogu da da se pridružene moraju svim predavanjima, mogu određenim nekim predavanjima, ali naravno obavezno pre toga ipak su to deca, ipak smo mi fakultet, moraju imaju na sajtu fakulteta velikim slovima škola prirodno-matematičkih nauka, odu tamo imaju kontakt adrese, znači mogu da nam se jave i da I da tako i vide nešto zanimljivo, da dođu i da vide kako to izgleda. Da, da nauče nešto novo i eto to potpuno uh, besplatno. Da, po, sve aktivnosti su potpuno besplatne i jednostavno mogu da dođu, odslušaju neko predavanje i vide kako je na fakultetu. I kakva je zainteresovanost? Pa, imali smo, ja mislim, nekako 150 prijavljenih učenika na početku. U zavisnosti od nedelje, u zavisnosti od teme, različit je broj učenika koji dolaze, ali u principu ono što je karakteristično je da sva deca koja dolaze, to je većina učenika, su izuzetno zainteresovani. Znači, to su deca koja pitaju... Da, nije ni čudo kada dolaze subotom. Da, to su deca koja stalno pitaju, ponekad više postavljaju pitanje nego i naši studenti. Tako da, e, daleko bitnija stvar od broja, tih 150 naravno ne dolaze svi, ali daleko bitnija stvar je da su ta deca verovatno dobila ono što ih interesuje i da im je to stvarno zanimljivo. Profesora, hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Mi ćemo naravno i medijski ispratiti kviz večeras, kome se vrlo radujemo. Hvala.